Predsjednik i član izbornog štaba koalicije Moja adresa Srebrenica Sadik Ahmetović i Ćamil Duraković saslušani su u policijskoj stanici Srebrenica zbog malverzacije na koje su ukazali tokom izbornog procesa. Sve smatraju pokušajem Republike Srpske da istragu slučaja iz Srebrenice sa državnog tužilaštva prenese na entitetski MUP. Adisa Herco je pratila dešavanje. Saslušanje u MUP-u Republike Srpske, odnosno policijskoj stanici Srebrenica, bilo je zakazano za 13 sati za Sadika Ahmetovića, člana inicijative Moja adresa Srebrenica, odnosno 14 sati Ćamila Durakovića. Otprilike po nekih sat vremena u policijskoj stanici zadržali su se članovi inicijative Moja adresa Srebrenica, a nakon saslušanja po izlasku kazali su da se u stvari radi o krivičnoj prijavi koju su podnijele stranke koje su podržavale srpskog kandidata za načelnika opštine Srebrenica, Mladena Grujičića. Ono što je najviše zanimalo inspektora jeste odakle spiskovi sa 1400 osoba koje su bile na glasačkom spisku, a koji nisu imali ni jedan dokument ovdje i u Srebrenici. Najviše je fokus bio na tome, kazali su i Duraković i Ahmetović. Kako kaže Sadik Ahmetović, on je inspektoru kazao da je taj spisak dobio anonimno. U suštini, kažu, cilj je da se cijela ova istraga, cijeli ovaj slučaj spusti na entitetski nivo kako bi se mnogo lakše zaboravio. To je taj pritisak da se na neki način padne u zaborav sve ono što se dešavalo ovdje, sve one malverzacije koje su sa dokazima iz inicijative Moja adresa Srebrenica uputili CIK-u. Državne agencije policijske imaju potpisane ugovore o razmjeni informacija, sve ono što smo mi imali, mi smo poslali i ukoliko postoji dobra suradnja, oni do tih informacija mogu doći. Ono što želim podvući jeste da ih jako interesira otkud nam ovaj spisak od 1400 osoba koje nemaju nijedan lični dokument u Srebrenici, a mi smo to dobili anonimno. Mi smo od strana koja je otkrila suštinu problema i na koje smo ukazivali godinama ranije, očito da smo sada pogodili u sridu, što rekli, i da su oni koji se boje ove istrage koje uvode tužilaštvo države Bosne i Hercegovine i SIP-a u strahu da će to doći do njih. Jer Bego Bektić, Muamer Sandžić i Enver Hamzić nisu sami odgovorni i krivi za nelegalne radnje i prijave naših ljudi u Srbiji. Dakle, zato im je neko morao dati nalog. Direktor memorijalnog centra Potočar, Emir Suljagić, kaže da ga ne iznenađuje poziv iz MUP-a Republike Srpske za Durakovića i Ahmetovića. Kako kaže, i sam je nekada bio pod tim pritiskom. Kaže, zaista se tu radi o pritisku kako bi se odustalo, kako bi se kako bi se nekako palo u zaborav sve to što se dešavalo na izborima. Kaže, za njega je neprihvatljivo to da su ljudi koji su radili za Mladena Grujičića saslušani, da su privođeni, ali da sam Grujičić nikada nije saslušan i nije odgovarao za sve ono što se dešavalo na izborima. Taj čin pozivanja Ćamila Durakovića i Sadika Ahmetovića je zapravo pokušaj MUP-a RS da kidnapuje istragu koju vodi SIP-a po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine i da onda ta istraga umre negdje u ladicama i uvehne negdje u ladicama tužilaštva u Bijeljini. Moram reći da je da samo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, odnosno samo Gordana Tadić, može voditi istragu i narediti hapšenje trojice ljudi zato što su radili za kandidata SNSD-a, odnosno srpskih stranaka ovdje, i u tom procesu počinili, odnosno se sumnjiče da su počinili neka krivična djela, a da pritom i ne sasluša kandidata za kojeg su njih trojica radili.
Iako je skoro mjesec dana od izbora, a nekako još uvijek su u fokusu izbori, još uvijek je u fokusu izbor načelnika, malverzacije i prevare, građani to ne žele da komentarišu. Mi smo pokušali pitati što oni misle o tome, međutim niko od građana Srebrenice ne želi da komentariše to, ne želi da se upliče u sve to, nekako izbjegavaju da pričaju o svemu što se dešavalo na dan izbora, ali sve vrijeme nakon izbora.